Danas je Sveti Sava, ali danas je srpski veliki petak. Danas je Sveti Sava, trebalo bi da bude najveći praznik posle Uskrsa, a danas je srpski veliki petak. Danas je Sveti Sava, trebalo bi da bude praznik najveći posle Božića, ali on je za nas srpski veliki petak. Kakva tmina, kakva pomrčina, gde su Srbi? Mnogo je bivših Srba, a pravih Srba, avaj, kako malo. Ajde, da učinimo jedan tužan hadžiluk po zemlji srpskoj. Ajde, da vidimo kako se prazniti Sava po zemlji srpskoj. Ajde do Beograda, stare srpske prestonice. U Beogradu, šta je? Sve radnje otvorene. Sva nadleštva rade. Ljudi, šta je to? Evo odgovora. Na terazijama Sveti Sava raspet na krstu. Na terazijama beogradskim, na glavnom trgu, na glavnoj raskrsnici, na glavnom putu i putima gde sreće Evropa i Azija i Afrika, eto, Srbi bi podigli krst i raspili na njemu Svetoga Savu. Hajdemo malo dalje. Hajdemo do univerziteta. Šta je to? Prazan. Nigde nikoga nema. Nigde ikona Svetoga Save na univerzitetu. Omladina! Ko? Ko je vodi? Nema Svetoga Save na univerzitetu. Nema duha njegov. Nema Hrista njegov. A koga ima? Ako Hrista Boga nema, ako Svetog Save nema, Hrst pred svetom i na njemu raspet Sveti Sava i bruji njegov tužan i setan glas, njegov plač koji se čuje od zemlje do neba. Gospode, oprosti im jer ne znaju šta rade. Hajdemo do dalje. Po nesrećnom Beogradu, tužnom hadžiluku naše. Hajdemo do Patrijaršije. Gle, i pred Patrijaršijom krst. Gle, i na krstu raspet Sava. Šta je to? Otkuda to? Od raskola. I Sveti Sava raspet, jauče i plače pred Patrijaršijom. I vapije sa krsta, Gospode, oprosti im, jer ne znaju šta rade. Takav je mrak. Takvi krstovi po Beogradu. A Sveti Sava, gde se u Beogradu slavi? Po crkvicama, po crkvama, kao po zbegovima. Tamo dečica, tamo njihovi roditelji. Eto, oni slave Svetoga Savu. A hram Svetoga Save koji je počne se zida pre toliko decenija, pretvoren u garažu. I pred tim hramom krst i Sveti Sava plače nad kukavnim srpstvom i vapije, Gospode, oprosti im, ja ne znaju šta rade. Hajde dalje. Napustimo mračni i sramni Beograd. Hajdemo Šumadijom. Hajdemo kroz naša šumadijska sela. Danas Sveti Sava, škole treba da bruje od pesme Svetome Savi. A tamo, u svakom selu škola zatvorena. Nigde đaka u njoj.
nigde učenika, niko ne slaže na Savu. Škola ustala bi tišla na Save. Hajmo dalje. Po varošima srpskim, po varošima srpske zemlje. Šta je to? Kragujevac, Niš, Leskovac, Vranje, Novi Sad, Sarajevo, Banja Luka, Cetinje, Nikšić, šta je to? Što je toliko krstova pred tolikim zdanjima, pred crkvama, pred školama i na svima tim krstovima se ti Sava? Vapije ga Gospodu, Gospode oprosti me, ne znaju što rade. Ne znaju Gospode, ostaviše tebe, jedini smisao svih svetova. Ostaviše tebe koji nam daješ večni život. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu istinu. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu pravdu. I tvoji potomci podjoše za kim? Za ljudima bez Boga. A šta čovjek može učiniti bez Boga u ovome svetu? Možeš li travu da porasteš bez Boga? Možeš li pšenicu svoju, kukuru svoju da podneguješ bez Boga? Možeš li tele da odgajiš bez Boga? Može li vrabac nad kućom ti prhne bez Boga? Može li sunce da se nosi nad zemljom bez Boga? Može li nebesa i zvezde da stoje nad zemljom nesrećnom bez Boga? A eto, poludele evropski čovjek, poludele evropska nauka, poludele evropski mudraci, hoće svet da urede bez Boga. Eto, uređuje ga. Vidimo kako uređuju. Krv, ratovi, nesreće, bune, pobune. Nigde mira, nigde spokojstva, sve trči. Za čim? Za kim? Za ovaj prolaznim samouživanjima, strastima i slastima u razvijenima. Hajde, hajde širom srpske zemlje. Tamo, daleko u Sumaglici, stoji Crna Gora. Srpska Crna Gora, a u njoj skoro sve crkve zatvorene, pretvorene u magacine. Zatvorene i služba se Bože ne služi. I pred svakom crkvom ne jedan krst, nego stotine krstova i na svima njima se ti sada raspet. O, Gospode! Oprosti nam jer zbilja ne znamo što radimo. Hajde dalje, srpski čovječe, Srbine, ako si ostao Srbin do našega dana, ako se nisi odrekao, ako nisi bivši Srbin, hajdemo dalje. Gle, pogledaj onaj manastir. Tamo se čuje koncert. Taj manastir pretvoren u muzej. Tamo danas, na dan za Drasave, nema službe. Manastirom ogroman krst. Na krstu raspet Sveti Sava. Tužan i sretan. Monaštvo mu je dalo sve. Monaštvo ga je učinilo sveteljem. Monaštvo ga je učinilo prosvetiteljem. Sveta Gora i Sveti monasi raspitali se na Savu i dali mu sva bogatstva neba. Dali mu večnu istinu, večnu pravdu. Dali mu večni život i on ga dao srpskom rodu. Dao je večnu istinu i večnu pravdu. Dao istinitog Boga i Gospoda Hrista. To monaštvo, eto, manastir pretvoren u muzej. I šta ja da radim, Gospode, pred tobom? Samo da vapijem, Gospode, oprosti mi jer ne znaju šta. Tamo, po srpskim šumama, dubododinama, gudurama, srpski manastiri, zidani sveti carevi i kraljevi, zidani sveti Srbi, ostavili nama, a manastiri skoro opusteni. Srbi neće monahe, Srbi krenuli za Evropom, za kulturom, za modom, žene trče za parijskom modom,
i po varošima i po selima. Mladići, omladina, Srbi zreli, roditelji, činovnici, službenici, sve to se dalo na uživanja. Bioskopi pre svega i pozorište za svega. A monaštvo koje je držalo, sveto monaštvo koje je držalo srpski narod kroz vekove i vekove i dalo sve što je najveće, jer ništa veće nema srpski narod od svetih monaha, svetog Save, svetog Petra Cetinskog, svetog Nikolaja Ohridskog. Monahi vladika, to je najveće u srpskom rodu. Najveći učitelji, najveći prestitelji. A Srbi sada napuštili taj svetosavski put. Napuštili monaški put. Prazni manastiri srpski. Po jedan ili dva monaha. Kako će služiti službu Bogu jedan ili dva monaha? A vi šaljete decu svoju po školama, po univerzitetima, dobro i to ponekad, ali pomisli na dušu svoju, na dušu njihovu. Ko će čuvati dušu srpskog naroda? Svima do uživanja stalo. A put manastirski, put Svetoga Save, kroz večnu istinu vodi u život večni. Srbi, na što ste sveli svoju istoriju i sebe? Tako, ostavivši taj duhovni savski put, put manastirski, put monaški, Srbi krenuli za kulturom, za civilizacijom evropskom, za modom evropskom, o leševi srpski! Šta vam daje ta kultura i civilizacija? Šta osim laži? Šta osim lažnog zadovoljstva? Šta osim lažnog uživanja? Šta vam daju palate i fabrike? Šta vam daju avioni? Pogledajte duše svoje, gde su vam duše? A duše je važnije od svega, ne od tvoga mala samo, od tvoga imenja samo, od tvoje stoke, ne samo tvoje dece, nego, o, duša je važnije od svih svetova. To je večno u tebi, čoveče. To je ono što ne umire. To je ono što grob ne može uhvatiti. I ti dušom svojom moraš iz ovog sveta onaj svet. Šta ćeš raditi u momentu smrti? Piše o jednom događaju jedan sveti otac. Bila dva druga. Jedan od mladosti svoje rešio da se odrekne sveta i uživanja svetskih i da postane monah. A drugi njegov drug od mladosti počeo da ismeva evanđelje Gospoda Hrista i Hrista i veru. I zaista, ovaj prvi se zamonaši postane monah. Onaj drugi ode svojim putem, ružeći sve što je Hristovo, sve što je evanđelsko. Desi se da taj mladić umre pre monaha. I ovaj njegov drug monah, tužan i sretan što mu je drug, takve duše otišlo na svet, stade se moliti Bogu, da mu pokaže gdje je duša njegovog druga u onome svetu. Šta je sa njom? Eto, on nije verao u tebe, Gospode. On je tvoje evanđelje odbacivao. Veri se tvoje rugo. Šta je s njim? Neko dana molio se monah od sveg srca plašući i moleći Gospoda da mu otkrije tu tajnu. Jednog dana tajna mu bi otkrivena. Njegov drug dođe, javi mu se. A on, monah, odmah upita, molim te, reci mi kako ti je gore, kako se sjećaš? O, to li hoće da saznaš? Meni je vrlo teško i preteško.
Pa dobro, u čemu je ta tvoja teškoća? Sad je teško. To se ne može opisati, odgovara. Mladić. A što? Zato što moje patnje, moje muke prevazilaze sve što ljudske reči mogu opisati. Ali, kada već hoćeš, ja ću ti pokazati samo jedan delić moje patnje. Kada on podiže kraj od svoje haljine i pokaza mu nogu i monah ugleda ogromnog crva, koji, plamenog crva koji grize i nagriza nogu. I udari strašan smrad. Užasan smrad. Tako da monah skoči i polete da izađe iz kelije. Otvori vrata, izađe iz kelije i pobeže čak van manastira. Njegovog druga nestade. A smrad, smrad se razli po celom manastiru. To takav smrad da su monasi morali da napuste manastir i da traže utočište daleko na drugo mjesto. A ovaj monah, koji se molio da mu se javi taj drug, celog života nije mogao da spere sa ruke svoje smrad, koji je naišao na tu ruku od prisustva tog nesreznog mladića. Takva je sudbina duše koja neće Hrista ovome svetu. Takva je sudbina čoveka koji hoće bez Hrista da živi ovome svetu. Takva je sudbina i vaša nesretni Srbi koji se odrekli toga Save, koji se odrekli Gospoda Hrista, odrekli se onome života. Šta te čeka onome životu ako duša tvoja u ovome svetu ne stekne Hrista i ne ispuni sebe božanskim mirisom, svetim vrlinama, svetim životom, vršćim zapovesti Hristovi? Šta će biti od tvoje duše? Šta će u njoj nakupiti? Smrad, smrad, smrad! Od koga će, neće se moći spasti nikada. I traje će večne muke. Jesi čovjek? Jesi Srbin? Jesi čuo za Gospoda Hrista? Šta se zbiva sa srpskim čovjekom danas? Sve što je Božije manje više opustilo u srpskoj zemlji. Opustili manastiri i pred svakim manastirom skoro raspe sveti Sava. I on, tužan i jadan, gledajući svoje potomke, svoju nesrećnu pastvu, kako propada u gresima i strastima i slastima i u lažnim kulturama i civilizacijama, jauče sa krsta, Gospode, oprosti, jer ne znaju šta rade. Da. Tužna je sudbina svega Save. Najvećih i najsvetih Srbina, najvećih i najprostavljenijih Srbina, u svima svetovima, sem na zemlji srpskoj sada. Danas na nebu je srpski uskrs. Danas sva nebesa, svi ti apostoli, svi ti proroci, mučnici, spovednici, slave svetoga Savu. Danas sam Gospod grli svetoga Savu, najvećeg i najsvetijeg Srbina, najljubkije i najmilije srpsko dete rastka. A on kleči i plače. Plače nad nesretnim srpskim rodom. Plače nad zemaljskom Srbijom. Sva nebeska Srbija je na nogama. Sva nebeska Srbija slavi svetoga Savu, a vi nesrećni Srbi, sve ste njegovo zaboravili na zemlji. Ti zemaljska Srbijo! Kuda ideš? Šta je tvoj kraj? Šta? Ako ne propast? Pogiblija! Propast, pogiblija srpskih duša!
pokolj srpskih duša. Eto, to je srpska zemlja, ali to je skoro svaki Srbin dobrovoljno dao. Dobrovoljno vrši i ubija svoju dušu. Majka koja sluša dete, kako obgarena psuje, otac koji psuje. Šta rade? Ubijaju dušu u detu svom i dušu svoju ubijaju i spremaju pakao i sebi det svojoj. O, svaka krađa, svaki grej, sve je to ubica koji juri na tebe. Svaka ružna reč, svaka ružna pomisao, svako rđevo delo, sve su to ovdine strele demonske koje te gađaju da te ustrele, da ti dušu ubiju. Puna je srpska zemlja leševa duhovnih. Duša do duše, oh, lež do leža. To su manje više drašni Srbi. Sve što je Božije, manje više zaboravilo se. A sve što bi dalo zadovoljstvo ovoga sveta, uživanje ovoga sveta, eto za tim trči drašni Srbi. I gubi dušu svoju, gubi ono što je večno, ali u onome svetu vidjet ćeš da je se radio. Ti sala raspet na bezbroj krstova po srpskoj zemlji. Sveti sala raspet na svima krstovima koji ograđuju srpsku zemlju. Sa svih ti krstova on, najveći mučenik srpski, vapije ga Gospodu, Gospode, oprosti im jer ne znaju šta rade. O, sveti oče Savo, oprosti i pomozi. Oprosti i pomozi. Oprosti i pomozi nama, duhovnim mrtvacima, po zemlji srpskoj. Vaskrsi nas iz mrtvih. Vaskrsi duše naše iz mrtvih. Vaskrsi ih pokajanjem. Vaskrsi ih verom u Gospoda Hrista. Vaskrsi ih našim novim životom po evanđelju. Ti nas pokaj, ti nas privedi Gospodu Hristu, inače srpska zemlja pretvara se u ogromno groblje, lež do leša, mrtva do mrtvaca, javaj, ako ne vaskrste ka Hristu, uskoro se pretvoriti srpska zemlja u ogromno groblje srpskih duša. Groblje duša koje su izvršile samoubistvo i ubistva prezrevši Gospoda Hrista, odbacivši jedinog istinitog Boga i jedinog istinitog davaoca večnog života i besmrtnog, jedinog imaoca i davaoca večne istine i pravde. O, sveti oče Savo, vaskrsni nas iz mrtvih. Vaskrsni nas na veru Gospoda Hrista, da ništa u svetu ne cenimo tako od njega i da niko ne ljubi više od njega, jer eto, on nam kroz te nade sva nebeska blaga i carstvo nebesko. Daje nam sile i moći da ih mi isto tako usvojimo verom u njega, ljubavlju k njemu, molitvu k njemu. Sveti oče Savo, oprosti i pomozi i moli Gospoda Hrista da sve nas srpske mrtvace dušom vaskrsni svih smrti ka njemu, ka nebeskoj pravdi, ka večnom životu, za sve vekove.